Kulturni centar daće svoj doprinos u obilježavanju 26. godišnjice genocida u Srebrenici. 5. i 6. jula svi ljubitelji pozorišne umjetnosti moći će pogledati kamernu predstavu pod nazivom Srebrenica kad mi ubijeni ustanemo. Više o predstavi i njenom značaju u prilogu koji slijedi. U epicentru priče je pitanje priznanja genocida u Srebrenici i sve posljedice koje je taj otpor donio. Ova predstava poziva i na spoznaju da se samo priznanjem prošlosti može nastaviti dalje. Mi itekako treba da povedemo predlog da 11. juli bude dan žalosti u Republici Srbiji povodom genocidnog čina koje je izvršila kriminalna grupa. Znači, to što su Peara, Mladić i ostali svi, da ih ne pominjem sada, sebe nazivali nekom nacijom, Srbima ili kako već, to nema nikakve veze sa njihovim kriminalnim aktom. Helsinški odbor za ljudska prava koji je producirao predstavu sproveo je ispitivanje među mladima u Srbiji. Polovina njih nema nikakvo znanje o onome što se dogodilo u Srebrenici jula 1995. godine, dok 15% njih poriče da je u tom bosansko-hercegovačkom gradu počinjen genocid. Iako su činjenice o genocidu u Srebrenici poznate, iako postoje sudske presude, brojni dokumenti o tome, kampanja poricanja je intenzivnija nego ikada. I u toj kampanji učestvuju brojni intelektualci i umetnici, bez obzira kojoj političkoj stranci ili političkoj orijentaciji pripadali. U cilju podizanja svijesti o genocidu u Srebrenici, istini i pravdi, Kulturni centar na repertoar je stavio upravo ovu kamernu predstavu. Cilj je da se malo narod više upozna, da pre svega ne zaboravimo ono što se desilo u Srebrenici, a i da podsjetimo ljude ko je zapravo odgovoran, šta je sve prethodilo tom genocidu, ko su akteri tog genocida i naravno da se više nikom ne desi Srebrenica. Ova predstava je, kao što znate, izazvala buru. Oni ljudi koji ne nose to breme žele da vide ovakve stvari koje mire narod. Ova predstava nije za cilj da bilo koga svađa, ova predstava je nastala da bi mirila narod i da bi se suočila sa stvarnošću. Karte za predstavu od danas se mogu kupiti na blagajni Kulturnog centra. U prodaju je pušten ograničen broj karata, do 150 po predstavi zbog poštivanja epidemioloških mjera, istakao je direktor Husein Memić.